želim da unaprijedite svoj engleski jezik, dođite u američki kutak na TED Talks u ponedjeljak u 18 sati. Koncerti. Prvi Jazz Monday ove godine bit će u Studentskom kulturnom centru u ponedjeljak sa početkom u 22 sata. U sredu vas očekuje Reggae Night u Domu omladine sa početkom u 21 sat. U četvrtak u Domu omladine Youth Night sa DJ-evima sa početkom u 21 sat. A u subotu možete da uživate u koncertu Kragujevačkog pevačkog društva sa početkom od 18 sati u Plazi. Za sve ljubitelji roka u Domu omladine bit će održan koncert Motor Charge i Kuga sa početkom u 21 sat u subotu. Ove nedelje u Knjaževsko-srpskom teatru izvešće se 3 predstave sa početkom u 20 sati. Prva u utorak, druga repriza Blitva i krompir, u četvrtak predstava Ženidba i udedba i u subotu predstava Otac. Izložbe. Ove nedelje otvorit će se izložba Darije Dragojlović Monumenti u galeriji Mostovi Balkana u četvrtak sa početkom u 20 sati. Ove nedelje vas očekuje 2 filmske projekcije. U utorak u Studentskom kulturnom centru sa početkom u 20 sati prikazuje se film Osmi poverenik, a u 21 sat u Domu omladine Kinotek utorkom prikazuje film Stanley Kubricka Odiseja u svemiru. U sredu u Studentskom kulturnom centru bit će održana književno veče sa početkom u 19 sati Marko Jurišić Izgledate mi srećni. U četvrtak od 18 sati u Galeriji Narodne biblioteke predstavljenje knjige Prstohvat ničega Danijele Voličević. U petak sa početkom od 14 sati u Sportskom centru Iskra sećanje na pesnika Aleksandra Markovića Saleta. U Studentskom kulturnom centru sa početkom od 19 sati predstavljenje zbirke Sve bit će u redu Aleksandra Đokovića. I od 18 sati u Galeriji Narodne biblioteke predstavljenje knjige Lik pobjednika Nikole Milovanovića. Ne propustite nastup Vizel i Špajza u Domu omladine u petak sa početkom od 22 sata.